Dobrodošli u još jedno izdanje emisije 7 NS dana. Moje ime je Tatjana Grubač. Pogledajte događaje koji su obeležili proteklu nedelju. Sportska asocijacija Novog Sada nagradila je najbolju sportistkinju i sportistu grada za 2015. godinu. Ovogodišnji laureati su atletičarka Ivana Španović i rvač Vladimir Stankić. Priznanja su uručena i najboljim ekipama, sportskom kolektivu, sportisti sa invaliditetom, juniorima i najuspešnijem treneru. Nije bilo dileme oko izbora najbolje sportistkinje grada. Žiri je jednoglasno odlučio. Ivana Španović je bez premca najuspešnija u 2015. godini. Naša rekorderka u skoku u dalj bila je šampionka Evrope na dvoranskom prvenstvu, a najboljim skokom u karijeri 7 metara i 2 centimetra stigla je do bronze na svetskom šampionatu. Iz opravdanih razloga Ivana nije bila u mogućnosti da primi nagradu. Srebrna medalja na Evropskom prvenstvu do 23 godine bila je presudna u izboru rvača Vladimira Stankića za najboljeg sportistu Novog Sada. Zahvalio bih se gradu Novom Sadu i komisiji koja me izabrala za sportistu i ovo mi je samo podstrek da treniram još više i da pravim još veće rezultate. I nadam se da ćemo se opet vidjeti ovde. Tradicionalno 41. po redu okupljanje sportista i sportskih radnika na kraju godine organizovala je Sportska asocijacija Novog Sada. Još jednom vam se zahvaljujem što ste ovde prisutni i što ste zajedno doprineli da obeležimo i ovu godinu sa ovim rezultatima koje sigurno ne imamo potrebe ne da se stidimo, nego možemo slobodno da podignemo glavu i da smatramo da smo jedan od vodećih gradova u sportu u ovoj državi. Pokrovitelj ove svečanosti je bio grad Novi Sad, koji je do sadašnjim ulaganjima dao doprinos u postizanju ovih rezultata. Ovo je isključivo vaš rezultat i ovo je uspeh koji ste vi napravili, vaši treneri, vaši klubovi, vaše porodice. Nama treba da bude i obaveza i zadovoljstvo da vam pomožemo, i ne samo nama nego svima. I apelujem još jednom na sve društveno odgovorne kompanije u ovom gradu da pomognu naše sportiste. Priznanja su dodeljena još u 7 kategorija. Najbolje ekipe su ženski stonoteniski klub Radnički i rukometni klub Vojvodina, najuspešniji kolektiv u celini odbojkaški klub Vojvodina NSM-e. Borislava Perić-Ranković je najbolji sportista sa invaliditetom, trener godine je Goran Obradović, a najuspešniji juniori su strelkinja Sanja Bokašinović i vaterpolista Milan Vitorović. Brza pruga Beograd-Budimpešta biće završena u 2018. godini, rekao je premijer Srbije Aleksandar Vučić na svečanoj promociji projekta izgradnje i modernizacije te pruge na ranžirnoj stanici Novi Sad. On kaže da će ovom prugom biti povezana dva prijateljska naroda, ali i naša zemlja sa centralnom i zapadnom Evropom. Put od Beograda do Budimpešte vozom, koji iznosi oko 350 km, traje čak 8 sati. Za 2,5 godine, koliko je predviđeno da traju radovi na izgradnji i modernizaciji ove pruge, putnici će iz Beograda do Mađarske prestonice stizati za manje od 3 sata, a vozovi će dostizati brzinu od gotovo 200 km na čas. I želim da vam kažem da smo ove 2015. godine, ako se ne varam, Zoran, ispravi me, 120 km pruge smo rehabilitovali u Srbiji. Na mnogo mesta danas možete da idete neuporedivo brže. Kada zajedno sa našim kineskim partnerima, mađarskim prijateljima, budemo izgradili prugu Beograd-Budimpešta, tada ćemo u gradskim sredinama moći da idemo vozom između 90 i 120 km na sat, a na otvorenom 180 km na sat. Do Budimpešte umesto 8 sati i 9 minuta, koliko se danas ide, ići ćemo za 2 sata 40 do 2 sata 45 minuta. Govorimo Beograd, Budimpešta, Novi Sad će biti za 2 sata i 10 minuta. Ja mislim da je to velika stvar za našu zemlju. I sve to ćemo, verujem, da završimo za tačno 2,5 godine i očekujem da tada zajedno sa premijerom Narodne Republike Kine i mađarskim premijerom Orbanom, verujem da ćemo tada zajedno da prođemo od Beograda do Budimpešte ili od Budimpešte do Beograda, da pokažemo šta sve može da se uradi kada su ljudi posvećeni, kada ljudi veruju da nešto mogu da naprave, kada ne sede, ne mole, ne kukaju, nego rade. A mi možemo da radimo i možemo da napravimo. Povezat ćemo pre svega dva prijateljska naroda, mađarski i srpski, povezat ćemo Srbiju sa centralnom i zapadnom Evropom, kao što će Mađari
sebe da povežu sa istokom i jugom Evrope. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović objasnila je da su brze pruge projekat koji se realizuje zahvaljujući premijeru Aleksandru Vučiću. Ona je iz Beograda do Novog Sada putovala Štadlerovim vozom, a premijer joj se pridružio na železničkoj stanici u Petrovaradinu. Vozili smo se od Beograda do Novog Sada gotovo 80 km, vozili smo se sada sat vremena i 35 minuta. Možda bi to trajalo i duže da smo stali na svaku od stanica. Za par godina, 2,5 do 3 godine maksimum, mi ćemo se voziti 30 minuta od Beograda do Novog Sada. Ima li šta bolje i lepše od toga da modernizujemo našu prugu? I zahvaljujući Narodnoj Republici Kini, ali pre svega zahvaljujući dobrim odnosima i energiji našeg premijera, mi danas možemo da kažemo da smo za godinu dana dogovarali i radili na modernizaciji pruge Beograd-Budimpešta. Vozit ćemo se 2 sata i 50 minuta od Beograda do Budimpešte i razvijat ćemo našu prugu i pre svega omogućiti da naše kompanije ovde rade. Pruga Beograd-Budimpešta biće u skladu sa evropskim standardima, a ovaj projekat svrstan je u red najznačajnijih na obostranu korist, rekao je potpredsjednik Kineske nacionalne komisije za razvoj i reforme Wang Xiaotao. On je pročitao i čestitku kineskog premijera Aleksandru Vučiću. Mi smo uvereni da će pruga snažno unaprijediti izgradnju infrastrukture i međusobno povezivanje i promet u tom regionu, poboljšavati srećni život naroda, podsticati proces eurointegracija. Također ovaj projekt je u interesu još boljeg povezivanja razvoja strategije Kine i Evropske unije. Modernizacija pruge je strateški projekat Srbije, Mađarske i Kine, a na teritoriji naše zemlje prugu će graditi kineske i srpske kompanije. Na teritoriji Srbije biće izgrađeno 184, a u Mađarskoj 166 km pruge. Predstavnici američke korporacije Delphi Holdings su potpisali u prisustvu gradonačelnika Novog Sada Miloša Vučevića ugovor o zakupu proizvodne hale u Novom Sadu. Vlasnik hale od 18.000 kvadratnih metara je privredno društvo Neobus, koje posluje u sastavu industrije mesa Matijević. Svetski lider u proizvodnji delova za automobile će u fazama zapošljavati domaću radnu snagu. U pogonu nekadašnje novosadske fabrike autobusa Neobus, nakon pokretanja proizvodnje, zaposliće se više od 3000 ljudi. Zapošljavanje će se obavljati u fazama do 2018. godine. Ovo nije bilo decenijama u Novom Sadu, kogod i šta god pričali, novih 3000 radnih mesta u realnoj proizvodnji, ne izmišljenih, ne fiktivnih. 3000 novih plata u Novom Sadu, 3000 novih plata koje se oporezuju i pune budžet grada, a ne samo 3000 direktno uposlenih. Ljudi koji se mnogo bolje razume od mene u automobilsku industriju kažu da je to puta tri još. Zato što će neko mora priprema obroke, neko će prevozi zaposlene, neko će održava higijenu, neko se bavi obezbeđenjem, neko će biti kooperant. I tako se pokreće privreda jedne države, tako se pokreće privreda regiona, tako se pokreće privreda jednog grada. Želim da se zahvalim predsjedniku vlade Aleksandru Vučiću na najotvorenijoj i najdirektnijoj podršci u ovom projektu. Bez podrške vlade Republike Srbije ovo ne bi bilo završeno. Godišnji promet američke kompanije Delphi je 17 milijardi dolara. Reč je o vodećoj tehnološkoj svetskoj firmi za tržište automobila. Delovima snabdeva BMW, Peugeot, Audi, Volvo i Fiat. Posluje u više od 30 tehničkih centara u 200 fabrika Evrope, Azije, Severne i Južne Amerike. Already next year. Već sledeće godine, by the summertime, do leta, we will already have 1,000 people, već ćemo imati 1,000 ljudi, working in our facility, koji će raditi u našem objektu. We are a automotive supplier providing leading edge technology components. Mi smo kompanija koja proizvodi delove za automobilsku industriju i vodeći smo u svetu. In the electrical architecture business, elektronskim poslovima, serving all major OEMs around the world,
i snabdevamo sve glavne klijente širom sveta. Potpisnici ugovora pozivaju Novosađane da pronađu posao u realnoj privredi. Domaćim investitorima dolazak američkih ulagača daje dugoročnu sigurnost. Mi smo naučili mnogo, mislim da će i radnici koji budu radili kod njih naučiti mnogo i da će širiti tu kulturu američkog rada, da nema ništa bez rada i bez ozbiljnog obrazovanja i zalaganja na poslu. To je veliki dan za Novosađane, za nas što dolazi, nije to, neću da podcenjujem druge zemlje, ali kada dođe američka firma, to je i sigurnost ulaganja u Novom Sadu, u Vojvodini, to nešto govori. Ne treba da govorim da će Amerika štititi svoje interese. Kompaniji Delphi Packard, koja je novosadski zastupnik korporacije, potrebni su radnici u proizvodnji sa ili bez iskustva, majstori u održavanju, magacioneri, viljuškaristi i specijalisti logistike. Posao ovdje mogu naći i carinici i špediteri, specijalisti za SAP sisteme, procesni i proizvodni inženjeri, stručnjaci za finansije i ljudske resurse. Završena je druga etapa izgradnje transformatorske stanice na Rimskim Šančevima. Izgrađeno je transformatorsko polje od 110 kV i transformator snage 31,5 MV. Stanovnici prigradskog dela grada od sada će imati stabilnije snabdevanje električnom energijom. Nova trafostanica na Rimskim Šančevima značajno će doprineti da se smanji gubitak električne energije prilikom isporuke do potrošača. Ukupna vrednost ove investicije je 100 miliona dinara. Ekonomičnije, efikasnije snabdevanje električnom energijom i zato je ovo jedan pravi potez EPS-a, odnosno Elektrodistribucije Novi Sad, u pogledu energetske stabilnosti grada Novog Sada, odnosno građana Novog Sada i privrede koja posluje na teritoriji grada Novog Sada. I nadam se da neće ovo biti jedina, nego jedna od ovakvih investicija na teritoriji grada Novog Sada. I čestitam Elektrodistribuciji Novi Sad na ovoj realizaciji. Zahvaljujući novoj trafostanici, snabdevanje električnom energijom stanovnika u prigradskim naseljima, ali u susjednoj opštini Temerin, bit će stabilnije. To je i važan potencijal koji se nudi investitorima na ovim lokalitetima. Ovom investicijom obezbeđujemo sve potrebne elektroenergetske kapacitete za dolazak potencijalnih, odnosno budućih investitora, kako u rajonu u okolini ove transformatorske stanice, tako i duž bulevara Evrope. Radove na izgradnji druge etape transformatorske stanice Rimski Šančevi izvelo je preduzeće Energotehnika Južna Bačka iz Novog Sada i Institut Mihajlo Pupin iz Beograda. Po tehničkim rešenjima i po kvalitetu ugrađene opreme, ova transformatorska stanica je na nivou najsavremenijih evropskih standarda. Automatski eksterni defibrilator kojim se može spasti život tokom prvih minuta nakon iznenadnog srčanog zastoja postavljen je u prizemlju Zavoda za zdravstvenu zaštitu studenata. Ovo je 14. lokacija sa ovakvim aparatom, a sljedeće sedmice biće postavljeni 15. u Luci Novi Sad, najavio je Zoltan Horvat, član Gradskog veća za zdravstvo. Nova trafostanica na Rimskim Šančevima značajno će doprineti da se smanji gubitak električne energije prilikom isporuke do potrošača. Ukupna vrednost ove investicije je 100 miliona dinara. Ekonomičnije, efikasnije snabdevanje električnom energijom i zato je ovo jedan pravi potez EPS-a, odnosno Elektrodistribucije Novi Sad, u pogledu energetske stabilnosti grada Novog Sada, odnosno građana Novog Sada i privrede koja posluje na teritoriji grada Novog Sada. I nadam se da neće ovo biti jedina, nego jedna od ovakvih investicija na teritoriji grada Novog Sada. I čestitam Elektrodistribuciji Novi Sad na ovoj realizaciji. Zahvaljujući novoj trafostanici, snabdevanje električnom energijom stanovnika u prigradskim naseljima, ali u susjednoj opštini Temerin, bit će stabilnije. To je i važan potencijal koji se nudi investitorima na ovim lokalitetima. Ovom investicijom obezbeđujemo sve potrebne elektroenergetske kapacitete za dolazak potencijalnih, odnosno budućih investitora, kako u rajonu u okolini ove transformatorske stanice, tako i duž bulevara Evrope. Radove na izgradnji druge etape transformatorske stanice Rimski Šančevi izvelo je preduzeće Energotehnika Južna Bačka iz Novog Sada i Institut Mihajlo Pupin iz Beograda. Po tehničkim rešenjima i po kvalitetu ugrađene opreme, ova transformatorska stanica je na nivou najsavremenijih evropskih standarda.
Ukupan broj krivičnih dela učinjenih ove godine na teritoriji policijske uprave Novi Sad manje je za više od 10% u odnosu na prethodnu godinu, saopšteno je na godišnjoj konferenciji Novosadske policijske uprave. Najviše su smanjena imovinska krivična dela, a broj počinilaca uhvaćenih na delu neuporedivo je veći nego 2014. godine. Tokom ove godine policija je na delu uhvatila čak 760 osumnjičenih. Broj razbojništava u odnosu na prošle godine manje je za oko 26%, teških krađa za četvrtinu, a krivičnih dela krađa za gotovo 17%, pokazuje statistika. Kada je reč o maloletničkoj delinkvenciji, ona je smanjena za 10%, a rasvetljeno je i dvostruko više dela iz oblasti privrednog kriminala. Dobri rezultati postignuti su i u suzbijanju narkomanije. Otkriveno je za oko 30% više krivičnih dela nego lane, a značajno je povećan i broj zaplena. Na području policijske uprave Novi Sad ove godine počinjeno je 7 ubistava. Kada su u pitanju najteža krivična dela, ubistva, teška ubistva, tu beležimo smanjenje. Prošle godine smo imali 10 ovih krivičnih dela, ove godine 7. I moram da vam kažem da smo sva ubistva koja su se desila i teška ubistva u ovoj godini rešili. Kad su u pitanju krivična dela pokušaji teških ubistava i ubistava, prošle godine smo imali 23, ove godine imamo 15. Od svih tih 15 pokušaja, sva su rešena, osim pokušaja ubistva koje smo imali početkom februara u Sremskoj Kamenici. Mi intenzivno radimo na rešavanju ovog slučaja i ja sam ubeđen da ćemo mi i taj slučaj rešiti. Na teritoriji Južnobačkog okruga od početka godine dogodilo se 3015 saobraćajnih nezgoda, što je za 16% manje nego lane. Na putevima je poginulo 44 osobe, što je 4 manje nego prošle godine. Kada je reč o prekršajima, pojačanim aktivnostima saobraćajne policije, otkriveno je za gotovo trećinu više nego lane. Usmereni smo pre svega bili na otkrivanje vožnje pod dejstvom alkohola, to je negde 1500 više otkrivenih prekršaja. Zatim na otkrivanje prekršaja prekoračenja brzine, nekorišćenja sigurnosnog pojasa. To je sigurno i značajno doprinelo da broj poginulih vozača i putnika bude smanjen u ovoj godini. Nažalost, imamo jedan drugi trend da su nam pešaci kao kategorije biciklisti nešto bili ugroženi u 2015. godini, tako da ćemo u narednoj godini sigurno veću pažnju posvetiti toj vrsti prekršaja koje čine vozači u odnosu na pešake, kao i sami prekršaj koji čine pešaci. Tokom ove godine Novosadska kriminalistička policija u saradnji sa odredom žandarmerije sprovodila je akciju Čistač, kojom je, osim ostalog, osujećen pokušaj krijumčarenja velike količine oružja i eksploziva. Zaplenjena je veća količina narkotika, a pronađeno je i 67 osoba po poternicama. Realizovano je i 9 operativnih akcija školarac, usmerenih na otkrivanje i sprečavanje krivičnih dela i prekršaja u blizini škola. Strategija održivog razvoja grada Novog Sada od 2016. do 2020. je završena u roku i naći će se pred odbornicima na predstojećoj sednici Skupštine grada, kaže u izjavi za Novosadsku TV šefica Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj Marijana Dukić-Mijatović. Ona ističe da je strategija daleko ambicioznija i sveobuhvatnija od prethodne, usmerena isključivo na privredni razvoj grada. Gotovo godinu dana Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj radila je na izradi tog značajnog planskog dokumenta. Gradonačelnik Miloš Vučević je 13. januara ove godine potpisao sporazum o saradnji sa stalnom konferencijom gradova i opština. Formirana su dva tima koja su radila na izradi strategije. Prvi su činili svi članovi gradskog veća i načelnici gradskih uprava, a na čelu tog tima je upravo Marijana Dukić-Mijatović. Drugi tim su činili predstavnici javnih i javnokomunalnih preduzeća, Univerzitet u Novom Sadu i veće kompanije. Dve velike američke kompanije su došle kod nas u petak u Vladi Republike Srbije. Gospodin Vučević je zajedno sa ministrom Sertićem potpisao ugovore vezano za kompaniju Lir, a videli smo i u sredu u gradskoj kući gospodin Vučević je bio domaćin predstavnicima kompanije Neobus i kompanije Delfaj, koji su potpisali takođe jedan ugovor o dugoročnom strateškom partnerstvu. Mislim da smo se dobro mapirali, ali naravno potrebno je to ispratiti i kroz strateške
dokumente. Ponosna sam na to što imamo 163 projekta. Brojnim projektima Kler radi na imidžu grada kao vodećeg IT centra u Srbiji. Projekat Klips je jedan od nizu značajnih za građane Novog Sada po više osnova. On je već u primjeni u Baču kao i u Odžacima. Radi se o savremenim tehnologijama, konkretno računarstvu u oblacima. To delo je ovako malo apstraktno, ali da pojasnimo našim sugrađanima šta to konkretno znači. Znači konkretno da kada uzmete svoj mobilni telefon, nađete se na ulici, vidite recimo prevrnut kontejner, vi možete da ga slikate i putem aplikacije prosledite nadležnim komunalnim službama. Takođe, putem te aplikacije možete da ispratite gde je stigla ta vaša prijava i kako se ona kreće. Ta aplikacija se zove Moj Novi Sad. Od 2008. do sada Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj je kroz donacije od projekata prihodovala više od 5 miliona evra. Uz konkretnu korist, kako kažu u Kleru, najveća dobrobit angažmana je stečeno iskustvo koje će im poslužiti za složenije projekte. Bilo je to sve što smo vam pripremili u ovom izdanju emisije. Mi se vidimo ponovo za tačno 7 dana, a do tada gledajte Novosadsku.